prvi korner na meču tek u 43. minutu. Ajdinović na prvu stativu. Evo šanse, evo gola Hajdin. Vodi Voždovac, 43. minut. Ajdinović iz kornera za Stefana Hajdina. I evo prvo gola u novoj sezoni Mozart 2 Superlige Srbije. Ponovo ga postižu igrači Voždovca. Prošle sezone to je bio Nemanja Milović, ove Stefan Hajdin. Pobegao je svom čuvaru Hajdin, akcija na prvu stativu.